zima u kraljevskom gradu Srebrenik 2019 naziv je projekta turističke zajednice grada Srebrenik kojim je ukrašena uža gradska zona povodom nastupajućih praznika. Svečanim puštanjem u rad svjetličih dekoracija otpočela je jedna posebna zima u kraljevskom gradu. Grad Srebrenik je tako ovog decembra pokazao svoje do sada najraskošnije novogodišnje izdanje, a građani Srebrenika će po prvi puta moći osjetiti čari Božića i Nove godine. Novogodišnje uređenje gradske fontane, ali i posebni dekorativni ulazi na šetalištu, tunel želja, osvjetljenje stabala, naročito starog hrasta, donijeli su praznični duh u ovaj kraljevski grad. Posebno zanimanje, ali i oduševljenje kod građana je izazvala novogodišnja jelka postavljena u samom centru grada, pored gradskog sata. Grad Srebrenik će ove godine napokon zasjeti u pravom novogodišnjem ruhu. Oduševljenje nisu krili ni građani koji su iskoristili priliku za praznične fotografije sa porodicom, ali i za poneki selfie. Projekat Zima u kraljevskom gradu Srebrenik 2019 jedan je od mnogih projekata turističke zajednice ovog grada. O samom projektu, ali i o narednim aktivnostima turističke zajednice Srebrenik, kazao je predsjednik turističke zajednice Mato Jurić na preskonferenciji održanoj povodom svečanog puštanja u rad svjetlećih dekoracija. Cilj svega ovoga, dakle same dekoracije i svih aktivnosti koje se rade vezano za zima, kako smo već nazvali u kraljevskom gradu, je to da se desi jedna veća komunikacija ljudi, da se stvori jedan ljepši i bolji ambijent u gradu Srebreniku, a samim tim naravno i da se kroz tu posjetu ostvari veći promet i naravno potrošnja u samom gradu. Pored medija na preskonferenciji su prisustvovali i članovi turističke zajednice Srebrenik, ali i gradonačelnik grada Srebrenik Niha Domerović. Ovo je po meni dokaz opravdanosti postojanja turističke zajednice na lokalnom nivou, konkretno ovdje kod nas u gradu Srebreniku. I mislimo da nakon ovog projekta da ne treba više ni razmišljati niti dvojiti o potrebi postojanju i radu ove institucije, što samo treba biti intencija da svi zajedno koliko gotovo možemo više podupremo, unaprijedimo rad, pomognemo rad turističke zajednice grada Srebrenika da koliko možemo svako na svoj način da svoj doprinos, svoje učešće da bi u narednom periodu, za što sam ja ubijeđen da će sigurno biti, imali veći broj i većih projekata nego što je ovaj. Iz turističke zajednice Srebrenik su najavili kako će građani ovoga grada imati priliku prisustvovati raznim kulturno-zabavnim manifestacijama. Tako će građani imati priliku prisustvovati glumačko-plesnom performansu koji će turistička zajednica Srebrenik u saradnji sa Centrom za kulturu i informisanje organizovati za naše najmlađe. I naravno će biti dešavanja, sad ne mogu vam tačno reći koliko će biti i šta će biti. Morate imati na umu i morate nam oprostiti, mi smo do jučer bili nekako, ne kažem, povitku, sad smo tek nekako stali na noge i izgradili temelje da možemo dalje ići. Prazničnim uređenjem grada Srebrenika iz turističke zajednice ovoga grada se nadaju da će privući veći broj posjetilaca, a samim time i poboljšati kontinentalni turizam u Bosni i Hercegovini.